Američka izviđačka letelica Bombarder Challenger 650 Artemis opet je izviđala jugozapadnu granicu Srbije. Osmatračka letelica imala je uključeni transponder tokom ove operacije. Ovo izviđanje došlo je posle skoro 7 dana od kako je predsjednik Srbije obelodanio da članice NATO-a sprovode osmatračke letove u blizini granice sa našom zemljom. Kako se vidi, osmatračka letelica imala je uključen transponder tokom ove operacije. Najzanimljivija jeste izjava predsjednika da su pojedinačni izviđački letovi kako bespilotni letelica, tako i osmatračkih letećih platformi i dronova u okruženju sa izviđačkim namerama prema Srbiji. Vučić je također naveo da su švedsko-nemačke osmatračke platforme uključene u osmatranje teritorije Srbije iz okruženja i prikupljaju podatke. Bombarder Challenger 650 Artemis koristi se nad Evropom od novembra 2021. godine, a u pitanju je sistem za izviđanje i praćenje ciljeva na više misija. Naime, to je senzorska platforma smeštena u poslovni avion. Ovaj avion za sada intenzivno koristi evropska komanda američke vojske.